Nije mogao ni da sanja ovoliki novac, pre 2 godine Novak mu plaćao putovanja, hotele. Bukvalno sve. Sada je zaradio bogatstvo. Srpski teniser Hamad Medžedović osvojio je titulu na turniru nove generacije Net Gen u Džedi, pošto je u velikom finalu savladao Francuza Artura Filsa. Talentovani momak iz Novog Pazara tako je poneo nezvaničnu titulu najboljeg mladog tenisera sveta. Medžedović je prvi srpski teniser koji je osvojio prestižni turnir na kome se takmiče igrači do 21 godine. Uz pehar, mladi Hamad dobio je i ogromno bogatstvo. Suma koju je dobio, verovali ili ne, premašuje zaradu koju je ostvario u svojoj dosadašnjoj profesionalnoj karijeri. Naime, Medžedović je postavio rekord turnira sa $500.000 novčane nagrade, pošto je trijumfovao u svim mečevima u Džedi. Do učešća na prestižnom Net Gen turniru Srbin je ukupno u karijeri zaradio nešto više od $400.000. Hamad sada mirno može pravi planove za budućnost i uživa u plodovima svog rada, a pre nekoliko godina bilo je pitanje da li će zbog finansijske situacije uopšte moći da gradi profesionalnu karijeru. Srećom, veliki Novak Đoković na vreme je prepoznao talenat i priskočio u pomoć. Finansirao je mladog srpskog asa i nije pogrešio.